Tačno, odluka o tome ko će učestvovati na ovoj proslavi je pripala domaćinu. Moje mišljenje je da bi događaj bio još potpuniji da je u njemu učestvovala i Rusija. Imam na umu zapravo tu grandioznu ulogu koju je tadašnji Sovjetski savez imao u oslobađanju Evrope i u zajedničkoj savezničkoj pobjedi nad fašizmom. Jednako tako žalim da se na ovom događaju nisu pojavili ni predstavnici nekih drugih jugoslovenskih naroda, dakle počev od Srbije, koji su zajedno sa nama dali nemjerljiv doprinos jednoj velikoj pobjedi u narodnooslobodilačkoj borbi koja je predstavljala, rekao bih, važan dio ukupne pobjede nad fašizmom tokom Drugog svjetskog rata. Ovi događaji nas naravno opominju i ove okolnosti o kojima smo pričali se opominju da moramo dublje razmišljati o potrebi boljeg razumijevanja i bolje saradnje u interesu svih nas. Dakle, i tada kada nam se učini da imamo nepremostive razlike i kada su te razlike zaista velike u pogledu vrednostnih sistema, moramo biti svjesni da postoje i veći izazov, da postoje i krupnije opasnosti i o tome nas upozoravaju događaji poput današnjeg. Dakle, u odnosu na koje svi imamo zajedničke odgovornosti i u odnosu na koje se moramo pripremati da predupređujući ih izbjegavamo opasnosti krvavih ratova poput Drugog svjetskog rata. Dakle, vjerujem da ćemo svi to skupa imati na umu. Mislim da je današnje učešće Njemačke na najvišem nivou, dakle od strane predsjednika, i rekao bih jedan historijski važan govor koji je održao predsjednik Steinmeier, veliki podstrek svima nama da mislimo o tome na dodatno odgovoran način u ovom periodu u kojem će se pripremati obilježavanje 75. godišnjice pobjede nad fašizmom.